radovi su završeni, grad Pirot izvođaču duguje nekde oko 115-20 miliona dinara, mi ćemo ovim budžetom, odnosno rebalansom 15. decembra ili tih dana, još 60-65 miliona dinara odvojiti za isplatu tih radova i ući ćemo u 2023. godinu gotovo bez duga, da tako kažem, što se tiče izvođaču radova, iako je bilo planirano da tokom čitave 2023. godine možemo da vršimo plaćanja, jer je nabavka tako predvidela da su radovi dvogodišnji, a finansijski aranžman isplate radova trogodišnji. Sledeće godine planiramo da povećamo davanja za smeštaj dece u vrtićima za čitavih 40 miliona dinara, jer očekujemo da profunkcioniše i privatni vrtić koji ima negde kapaciteta oko 100 deteta, a i proširenje našeg vrtića u prostorijama Pedagoške akademije sa nekih 45-50 dece, dakle 150 dece će imati mogućnost da upišu vrtić i da eliminišemo listu čekanja.